U današnjem videoklipu najavljujem skorašnju isporuku novih helikoptera H-145M. Kako je portal Heli Online objavio, za Srbiju se priprema nova isporuka srednjih univerzalnih helikoptera Airbus H-145M u novoj varijanti BK-117D3M, koja kao najveće poboljšanje ima rotor sa 5 krakova elise. Savremeni rotor ovom helikopteru omogućava poboljšane manevarske sposobnosti i veću nosivost. Takođe ugrađen i savršeniji napadno-navigacijski sistem H-Force H3. Ova verzija je u pripremi i za demonstraciju američkoj vojsci kao verzija helikoptera Lakota B. Pored toga, novih 10 helikoptera H-145M će imati instaliran na nosu sistem Hensold AMPS Airborne Missile Protection System za aktivnu samozaštitu helikoptera od raketa zemlja-vazduh, koga trenutno imaju 4 od postojećih 5 helikoptera H-145M u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. Novi helikopteri H-145M za vojsku Srbije će imati i oznake srpskog ratnog vazduhoplovstva sa rondelama smanjene vidljivosti, a ne u koloru kao što imaju prvih 5 helikoptera koji se već nalaze u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. H-145M je moderni, naoružani višenamenski borbeni helikopter, osposobljen za izvođenje više tipova misija kao što su misije podrške trupama na zemlji, izviđanja, misije traganja i spasavanja, evakuacije, transporta, specijalne operacije i druge. Integracijom odgovarajućeg naoružanja H-145M dobit će oko 80% sposobnosti savremenih jurišnih borbenih helikoptera za samo 1/3 njihove cene. Kao primjer da se saradnja Ministarstva odbrane Srbije sa kompanijom Airbus Helicopters uspešno odvija je i skorašnje prisustvo predstavnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije bojevom gađanju iz helikoptera H-145M, koje je omogućilo našim ekspertima neposredni uvid u dejstvo najnovije verzije savremenih vođenih protivoklopnih raketa tipa Spike Air-2, odnosno Extended Range 2, produženog dometa do 16 km, izraelske kompanije Rafael Advanced Defense Systems na test poligonu u Rumuniji. Više o ovom događaju se možete informisati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. A šta vi mislite, koliko će ojačana eskadrila novih višenamenskih helikoptera H-145M podići efikasnost ratnog vazduhoplovstva Srbije?